Preko 200 godina tradicije u uzgoju vinove loze, vinarstvu i u podrumarstvu njeguje obitelj Budinšćak. U njihovom je vlasništvu kurija iz 1869. godine i oko 2 hektara vinograda s oko 8000 trseva vinove loze. Sudjelujući na prvoj izložbi sajmu vina u Zagrebu, Mijo Budinšćak davne 1928. godine dobiva zlatnu diplomu te na taj način potvrđuje svoje umijeće i ljubav u proizvodnji i njezi kvalitetnih vina. Tu ljubav prenosi na svoje potomke, posebice na unuka Janka, diplomiranog inženjera agronomije i pravog enologa, koji kao prvi u Jaskanskom kraju s diplomom agronomskog fakulteta poboljšava i proširuje vinogradarstvo i vinarstvo. Danas njegov posao nastavljaju unuci Ratimir i Zvonimir. Kažem, plan za budućnost je povećati količinu, znači isto tako i postati vidljiviji ovome dijelu, znači da ovakve kuće i ovakve kurije znači postoje. I da je to jedna tradicija koju ne posjeduje samo nekakve strane zemlje, nego to je i kod nas isto tako kao i vani, praktički imamo ništa se, nemamo se čime sramiti, zapravo smo praktički u rangu sa njima. I treba napredovati, treba se držati tradicije, ali treba gledati negdje napred, znači isto tako uzimati nekakve nove tehnologije i biti otvoren za nekakve nove poglede. I kod nas tu u ovome kraju moram reći da se to odlično radi i da se ovdje uvijek podrumarilo i drago mi je vidjeti mnoge ovdje obitelji koje zaista podrumare i daju si truda upravo u tom podrumu. Gdje vino i nastaje, je da je isto tako i vinograd, ali onda upravo pošto vino možete raditi samo u podrumaru, ovisi što ćete iz njega dobiti. Tako da i tu si treba dati truda i tu se onda vidi i to se radi i to je lijepo za vidjeti i za čuti. Tako da tradicija se nastavlja sa nekakvim opet novim spoznajama i tako da. U blizini kurije nalaze se vinogradi obitelji Budinšćak u kojima se uzgajaju kvalitetne i vrhunske sorte kao što su Svilanac zeleni. U čistom nasadu zasađen je 1952. godine i obnovljen 2012. godine. Zatim Muškat, Otonel, Graševina, Kraljevina i Šipelj, te Rajnski Rizling. Iz tih se nasada rade kvalitetna vina Svilanac zeleni, Muškatel, Rajnski Rizling te bijelo vino Kuve. Sad još planiramo posaditi oko pola hektara crnog nasada, ali nas traži crno, a mi trenutno nemamo crnog grožđa. Tako da to nam je u sljedećih 2 godine plan posaditi pol hektara crnog, mislim da budemo lovrijenac ili crni pino. Vina obitelji Budinšćak čuvaju se u podrumu kapaciteta 3 vagona ili 30.000 litara, od čega se 20.000 litara vina čuva u hrastovim bačvama. Znači, drvena bačva je alfa i omega za vino. Znači, u drvenoj bačvi vino diše i vino dozrijeva, dok vino piti kada stavite unicu, ono je uvijek je isto, ne događaju se takvi procesi kao u drvenoj bači. U drvenoj bači znači dobiva poseban buke, posebnu punoću vino i znači kiseline su blaže i to vam sve skupa daje jedno zaokruženije, punije vino, užitnije na jeziku i pitkije. Osim obitelji Budinšćak, na Pleševićkoj vinskoj cesti nalaze se i niz vinara jer tamo svaka kuća ima svoju priču i svoj podrum. Imamo jednu krasnu udrugu vinogradara Sveta Jane, oko 30 vinogradara. Ima nas većih, manjih, hobista, svega skupa, ali jako se lijepo i družimo. I vidim da jedan takav oblik bavljenja znači, sa svojim vinogradima, svojim podrumima, svojom tradicijom, uvijek urodi jednim lijepim plodom i da idemo naprijed i nadam se da će se Sveta Jana sve više osvješćivati u svojem onome što zapravo Sveta Jana je u svojoj biti. A ovo je prvenstveno vinogradarski kraj jer u ovom kraju zaista sa ovim malim amfiteatrima i tako dalje to je jedino prirodno da vinogradi raste. Kroz minula desetljeća obitelj Budinšćak na mirnom Molojskim bregima podno Japetića u Svetojanskom vinogorju zbog rada u svojim vinogradima i umijeća u podrumu, za svoja vina dobila su brojna priznanja, plakete te zlatne i srebrene medalje, kao i diplome na brojnim izložbama diljem Hrvatske. Ispred njih je i dalje blistava budućnost.